Zna se da su decembar i januar dva najskuplja mjeseca u godine, a to je i vrijeme brojnih slava. Građanima najteže padaju gotovo stalna poskupljenja, pogotovo u trgovinama, a penzioneri sa najnižim penzijama odavno, prema riječima prodavača na pijaci, kupuju sve na komad, pa čak i krompir i luk. Litra i pol mlijeka je tri i pol marke. Kilo sire je des maraka. Jaja su sedam, osam, šest, zavisi kako ko proda. U trgovinama je sve otišlo gore, moramo i mi. Jer pola kilo je kave, devet i pol maraka, a kilo sira je deset maraka. Pa isplatnije je kilu sira nego pola kilo je kave. At. Znači četiri krompira i jedna glavica bijelog luka, to mu je za ručak. E šta će on sad usto staviti, ja ne znam, ne mogu ga priteti, više oskromotim. Tako je drugi došao, isto kupio jednu glavicu crvenog luka, dve mrkve i tri krompira. Hladno, jako je hladno, nema nikoga. Nema nikoga. Evo vidite, na primjer, sad je mušterija traža 250 grama graha. 250 grama graha. To će više struje potrošiti nego što će izaći taj ručak. Prema podacima Zavoda za statistiku Republike Srpske za čak 91% neki proizvodi su bili skuplji u decembru nego u januaru prošle godine. Oko 23 proizvoda su bile jeftinija. Iako je cijena goriva znatno niža u odnosu na raniji period, još uvijek nismo doživjeli pad cijena makar osnovnih životnih namjernica. Kod nas se redko dešava da kada padaju cijene na svjetskom tržištu i kod nas pojeftine. Svako od nas je na kraju kreva potrošač i vidi za 100 maraka šta iznese iz bilo koje trgovine. Ono na što potrošači obraćaju pažnju je da sa onog novca koliko imaju mogu to nekako da kažem da razvuku na ovih 30 dana do nekog novog primanja i to je jedino što danas naši potrošači rade, danas se obilaze mnogi broj trgovina da bi se kuplo barem 5-6 ovaj, onih proizvoda koji nam trebaju zato što se više ne mogu upratiti ova poskupljenja. Nekad smo imali ona tiha poskupljenja od 2-3 fejninga, no danas smo svjedoci da vidimo vidimo da je kilogram mesa oko 20 maraka, da je pilet na opet drastično poskupila, bez obzira, kaže, na, na sve ovo što se dešavalo, da je negdje cijena ulja stagnirala u odnosu na ono kako je nekad smo pričalo o ulju, da je otešlo prvo i najskuplje je nekako bilo. Tako da naši potrošači danas kupuju manje, manje količine svih tih proizvoda da bi preživjeli. Kada se sve sabere, kao da živimo u začaranom krugu, mnogi građani se da bi platili režije ili proslavili krsnu slavu kreditno zadužuju. I pitanje koje sebi građani svakodnevno postavljaju jeste kako preživjeti stalna poskupljenja sa malim platama i minimalnim penzijama.